Uvaženi poslanik gospodin Nebojša Vukanović, izvolite. Koliko sam uvažen, ne bih o tome, ali ovo je jedno važno pitanje i čudi me da niko od predstavnika vlasti, prazna sala, tri poslanika SNSD-a u skupštini, a to je stvarno pokazatelj vašeg odnosa, pa i kakvi su god, što kaže, dva loša ubiše Miloša. Tako da, tužno je što nemate... Tužno. Bez komentara, molim. Govorit ću u ime kluba, pa ću podijeliti na dva dijela, ali volio bih da umeđu vremenu se neko od vas javi i da odgovori na samo neka od pitanja koja bi postavio, a tiče se prije svega, ovdje bi trebao da mi napravimo pauzu, predsjedavajući, da ovdje dođe pravobranilac, gospodin Govedarica, i da se on umješa u razgovor, zapravo u diskusiju. Jer je pravobranilaštvo u nizu svojih reagovanja na postupke Komisije za koncesiju reklo da Komisija za koncesije Republike Srpske postupa nezakonito, da donosi nezakonite odluke koje skupo koštaju Republiku Srpsku. Jedna od njih je, evo da ne krećemo dalje, tiče se, upravo je nedavno bilo, Solar Energetic. 158 miliona maraka vrijednost tužbe koje i procesa protiv Republike Srpske. Komisija za koncesije, Petar Đokić, kome pokuca se na vrata, on kaže dobar dan, on kaže solarna elektrana, kaže on 30.000 ulaz. Iz 30.000 se kreće razgovor, a onda se razvija dalje. Ne možete ući sa njim u razgovor, toliko je razgranata korupcija, bez te cifre. Posljedice odluka o davanju koncesija, koje se posle toga raskidaju... Izvinite što vas prekidam, gospodine. Ako imate te dokaze, prijavite tužilaštvo, a nemojte ovdje da zloupotrebljavate tu govornicu. Molim vas, vratite se... A bit će sad i VSTS, pa će mi o tužilaštvo govoriti, gospodine Rankiću. O tim dokazima koje mi predamo tužilaštvu, o neverovatnom kriminalu koji je pustošio Republiku Srpsku, o procesima koji se vode. Juče mi sudi, gospodine Rankiću, kad ste već kod dokaza, sudi mi na Sokoču, osnivač SDA, zove se Veltekin Bosović. Ne da mi progovoriti. Ja mislim da su mi ukapsili 93. u Sarajevu i da su mi sudili tamo negdje u zgradi suda BiH da bi imao čestitije bolje suđenje. U sred Republike Srpske, na sred Ravne Romanije. Dolazi mi osnivač SDA, Veltekin Bosović, koji ne da mi progovoriti, kažnjava me drakonski i kazna vas u sudskom sporu jer mu prkosim. I takvom pravosuđu mi treba da se podnesemo dokaze. Koliko je podastrto dokaza vezano za zloupotrebe u Ministarstvu energetike? Koliko? Počeću, gospođo Šuput, ovdje od ovoga posljednjeg, tiče se 158 miliona solarni energetik su umješani iz Beograda, Tempo kompani iz Novog Rada i firma Siming Trade iz Poče, koji su tužili Republiku Srpsku ili namjeravaju. Vrijednost spora 158 miliona tiče se projekta solarne elektrane Dubovik u Krupi na Uni, jer je ministar Đokić u toku spora, ne čekajući odluku suda, dodijelio koncesiju na taj objekat nekoj drugoj kompaniji pod nezakonitim uslovima, kršeći sve moguće propise. Neće Petar Đokić ništa za te svoje štetne potpise. Jedan nas je koštao, gospodine Rankiću, 90 miliona maraka. Samo jedan. A ima ih na desetine. Da ima Petar Đokić da radi na Topčideru. I da samo štampa eure. I da svi mi poslanici da budemo argati. Mi ne bi naštampali para koliko on izgubio dosta sudskih procesa. 90 miliona, jedan spor. Drugi 158. Treći, vjetroelektrana Park u Trusini. 240 miliona. Pa da je 240.000 maraka, pa to je ogromna cifra. A ne 240 miliona. Koliko sam ja, gospodine Rankić, u prošlom mandatu apelovao da se angažuju stručnjaci i da se vrši nagodba, ako ste raskinuli 1,5 miliona maraka, su tražili, mi smo izgubili 90, vezano za vijedukt. Je li naša bruka i sramota da Komisija za koncesije i Vlada Republike Srpske i pravobranilaštvo gube sporove od poštanskog sandučeta koje odšlo u stečaj u Sloveniji? Ne možete ga naći. A visi nam sad milijarde iznad glave.
Umjesto da koristimo prirodna bogatstva i resursa Republike Srpske, da napunimo budžet, da imamo prihode, da zaštitimo sirotinju, da zaposlimo narod. Umjesto prihoda mi gubimo. Sve što komisija koncesije prihode od koncesionih naknada za 150 godina neće se vrati vijadukt. A gdje su svi ovi drugi sporovi? Evo nek ustane gospodin Taminđija, po 30. put danas ga prozivam. Da li je firma Etmax i dobila 6 koncesija na solarne elektrane u Nevesinju? U vlasništvu Siniše Maksimovića. Jeste, piše ovde. Da li ima ta firma monopol na solarne elektrane? Da. Da li je taj Siniša Maksimović, vlasnik Etmaxa, kum od braće Mastilović, desnih ruka Luke Petrovića, odbornik SNSD-a i glavnih ljude za vlasnika Kerceg televizije i glavnog dispečera elektroprivrede? Da. Jel mi trebamo biti majmuni pa da ne vidimo vezu između toga? Jel ja trebam uzeti tužioca Bajića za rukav pa ga reći zavući u glavu papire, reći radi krvavu ti sunce, šta radiš od ove države? Poduhvatilo za sve strane, sve pali, oni u tužilaštvu digli noge u zrak. I onda kaže, daj ti dokaze. A prije neki dan sam bio u pravobranilaštvu Trebinju, u tužilaštvu Trebinju. Isto ih ovako vrijeđao i napadao. Šta da radim? Kako da zaustavim ovo što se dešava oko nas svaki Bogom Božji dan? I kad pričam o tome, meni će reći, vidi ga, lud. Kad bi on izgubio svoju imovinu? Nikad. Kako je moguće da je koncesionar koji je potpisalo komisiju o koncesiju supruga od gradonačelnika Trebinja Mirka Ćurića? Kako baš da ona dobije nekolike koncesije? Slučajno. Slučajno sva elita privredna ovdje od ovih poslanika, ministara, kako baš slučajno da ministar dobije 600 miliona koncesiju, ministar Mitrović koji nama sjedi u vladi. Odakle 600 miliona njegovoj supruzi? Igrala loto u Brazilu na 300 miliona stanovnika i dobila sedmicu u Brazilu i donijela ovdje uložila solar elektrane. Kako to možete opravdati? Srce me boli, duša me moja boli. Jutroski dana, to je tačna poslovica. Zli i opasni ljudi spremni su zapaliti svoju zemlju i narod da bi vladali pepelom. To vi radite. Palite na svaki dan. Napravili ste zgarište od Republike Srpske. I nema ministra danas ovdje. Sad ga prošli put pozivao ući u skupštinu ili podnesi ostavku. Kakav je to ministar koji ne smije ovdje od nas ući u ovu salu? Kome da postavljamo gospodine pitanja? Gospodine Vukanoviću, vratite se na koncesije. Pa ja pričam o koncesijama. Evo ja vam pričam čitavo vrijeme, nabrajam, imate ovdje stotine materijala, stotine dokumenata. Hoće li neko položiti račune? Hoće li neko doći i reći zašto ste dali koncesiju, zašto sad vjetropark trusi na 240 miliona, zašto ovaj drugi 158 miliona, znate li koliko je to para? Umjesto da pravimo hidrocentrale, zašto gospođa Šuput i ministar energetike krili ste, niste željeli da odgovorite, ja sam mislio da je 72 miliona. 68 miliona ste dali za koncesiju vezano za izgradnju hidroelektrane na Mrsovo kod Rudoga. Dakle, dali ste Peroviću, koji je zastupnik Republike Srpske u Moskvi i koji me tuži i nedavno dopunio tužbu. A ja sad poručujem, ako možeš, još 5 tužbi podnesi. Kako to da predstavnik Republike Srpske u Moskvi, gospodin Perović, zastupa kompaniju Komsar i potpisuje ugovore? Desna ruka Milorada Dodika. I da Republika Srpska da koncesiju Komsaru. Ni za šta. On ne napravi ni jedan kubik betona, ni jedan objekat ne napravi da hidroelektrane Mrsovo. Koncesija ističe, umjesto da mu se uzme, ona se otkupljuje za 68 miliona i 132 hiljade. Došao sam do dokumenta. 68 miliona ste oteli od ovoga naroda na jednom jedinom potpisu. I Komsar Rašida Serdarova iz Dagestana zastupa gospodin Perović, desna ruka Milorada Dodika. I mi treba da budemo glupi, da shvatimo, nije točno Dodikove džepove. Ne, nego otišlo sigurno u Dagestan. Isto oko koncesija, sad ste uzeli ste boksite u Milićima, oteli ste Rajku Dukiću, ko nije slušao, pa ste se nagodili sa njim. Nema Viškovića da odgovori, proziva ga svi redom.
Čovjek uzeo, ljudi uzeli su koncesiju na Aluminu, dali ste 400 miliona prihod, profit 28 miliona, znači svaki mjesec Alumina u ovoj Republici Srpskoj davala 2,5 miliona maraka. Sad za čitavu godinu 2 miliona. U ime kluba ili? U ime kluba, naravno. Zadržat ću ovih 5 minuta, tražeći pauze, nam dođe ovdje pravobranilac, ovo je ozbiljna tema. Hvala, gospodine Vukanović.